Posle kraha kriptovaluta Terra i Luna u vlasništvu južnokorejskog državljanina Doa Kwona, vlasti te zemlje izdale su nalog za njegovo hapšenje. Ubrzo se Kwon našao na Interpolovoj crvenoj poternici, što obavezuje zemlje širom sveta da lociraju begunca i isporuče ga matičnoj zemlji. Kwon je 17. septembra na Twitteru napisao da nije u begu i da je spreman za saradnju i komunikaciju sa bilo kojom vladom koja izrazi interesovanje. Od tada se nije oglašavao, a prema posljednjim informacijama tužilaštva Južne Koreje krije se u Srbiji. Sa Južnom Korejom nemamo potpisan sporazum o izručenju, ali su obe zemlje potpisnice Evropske konvencije o ekstradiciji. Ako se potvrdi da je Do Kwon u Srbiji, to ne bi bio prvi slučaj da budemo utočište za begunce. Bugarski biznismen Cvetan Vasilev u svojoj zemlji optužen zbog sumnje da je proneverio novac i doprineo najvećoj bankarskoj krizi u toj zemlji, prema navodima bugarskog tužilaštva, krije se u Srbiji od 2014. Vasilev je 2021. dobio azil jer je dokazao da postoji sumnja da bi u slučaju izručenja Bugarskoj bio izložen mučenju i nečovečnom postupanju. Zaštitu Srbije dobio je i rumunski biznismen i političar Sebastian Ghica, koga istražni organi Rumunije terete za korupciju. Ghica je 2018. dobio azil u Srbiji, čime je odbijen zahtev rumunskih vlasti za njegovo izručenje. Bivša tajlandska premijerka Yingluck Shinawatra osuđena je na 5 godina zatvora u svojoj zemlji 2017. od kada je u bekstvu. 2 godine kasnije vlada Srbije dodelila joj je državljanstvo na osnovu člana zakona koji, između ostalog, predviđa prijem u državljanstvo u slučajevima kada to predstavlja interes za Republiku Srbiju. Najpoznatiji begunac od zakona svoje zemlje jeste bivši predsjednik Državne zajednice Srbije i Crne Gore Svetozar Marović. Pre 6 godina u Crnoj Gori osuđen je na 3 godine i 9 meseci zatvora zbog malverzacija sa opštinskim zemljištem. Od tada je u Srbiji, a njegov advokat kaže da je u takvom zdravstvenom stanju koje ne dozvoljava izručenje.